U sljedećoj javnoj radijskoj emisiji M Ključ nastupit će sastav Rebel Brass iz Novog Sada, sačinjen od najboljih klubskih muzičara koji su bili stub novosadske muzičke scene protekle dve decenije. Muzika koju će prezentovati je odabir najvećih svetskih hitova soul, R&B i rock muzike od 70-ih godina do danas. M Ključ, Radio Novog Sada, u sredu 2. marta od 21 čas. Ulaz besplatan.